Da bi se ostvarili zadovoljavajući prinosi u stranim žitima, podjednako su važni herbicidni i fungicidni tretmani, ali i folijarni tretmani preparatima za ishranu bilja. Fungicid Olimpije, sistemični fungicid koji odlikuje odlična efikasnost na sve ekonomski najznačajnije bolesti strnih žita. Brzo usvajanje obezbeđuje zaštitu i lica i naličja lista, štiti listove odgovorne za nalivanje zrna i štiti klas i daje zrna dobrog kvaliteta i bez mikotoksina. Kao herbicid koji besprekorno rešava prilepaču, palamidu, ali i popunac, mišjakinju i druge korove u stranim žitima, izdvojio se Lancelot Super. Osim bolesti i korova, veoma je bitno i suzbijanje štetnih insekata u usevu stranih žita. Stručna služba kompanije Agromarket za ovu namenu preporučuje da se preparatima Olimp i Lancelot Super doda insekticid Vantex ili Grom. Idealan tretman u ovoj fazi razvoja pšenice predstavlja zajednička primjena pesticida i folijarnih đubriva. Stoga preporučujemo da se u prvi pesticidni tretman u pšenici primeni i folijarno đubrivo Fitofert Speed G u količini od 2 do 3 litre po hektaru. Speed G je folijarno đubrivo sačinjeno od biostimulativnih komponenti sa jedne strane na bazi aminokiselina i algi i hranjivih materija sa druge strane na bazi mikroelemenata. Dakle, radi se o jednoj kompletnoj formuli koja pomaže usevu da bolje prevaziđe stresne uslove i da obezbedi više i kvalitetnije prinose na kraju rodne godine. Iskustvo nas uči da samo sa pouzdanim tretmanima u ovoj fazi razvoja biljke možemo očekivati stabilan i dobar rod.